Sud u Turskoj će u petak najverovatnije proglasiti nezakonitom odluku, usvojenu 1934. godine, kojom je Aja Sofija dobila status muzeja, saopštila dva turska zvaničnika. Na taj način će biti otvoren put ka pretvaranju čuvene građevine u džamiju, uprkos zabrinutosti lidera nekih država i pravoslavnog sveštenstva, prenosi agencija Reuters. Turski predsjednik Recep Tayyip Erdogan predložio je da čuvenoj građevini pod zaštitom UNESCO iz 6. veka bude vraćen status džamije. Ovaj potez je izazvao zabrinutost među zvaničnicima Sjedinjenih Država, Rusije i Grčke, kao i među pravoslavnim sveštenstvom, dok se čeka na odluku Vrhovnog suda Turske. Ovaj sud prošlog četvrtka održao saslušanje kako bi utvrdio zakonitost odredbe donete 1934. godine od strane tadašnjeg predsjednika Turske Mustafe Kemala Ataturka, kojom je Aja Sofija dobila status muzeja. Viši turski zvaničnik je za Reuters izjavio da očekuje da će sud u petak doneti odluku o poništenju Ataturkove odredbe. Isto mišljenje zastupa i zvaničnik iz vladajuće stranke Pravde i razvoja. Udruženje koje je podnelo zahtev za preispitanje Ataturkove odluke tvrdi da je Aja Sofija vlasništvo otomanskog sultana Muhameda II. Osvajača, koji je 1453. godine osvojio grad, tada poznat kao Konstantinopolj, i Vizantijsku crkvu, u to vrijeme staru 900 godina, pretvorio u džamiju. Uprkos tome što se neki strani zvaničnici i pravoslavni sveštenici tome protive, grupe u Turskoj se dugo vrijeme zalažu za pretvaranje Aja Sofije u džamiju, navodeći da bi takav status čuvene građevine bolje reflektovao činjenicu da u ovoj zemlji živi pretežno muslimansko stanovništvo.